Pravo je vrijeme i za naše prve goste, a takmičari bokserskog kluba Nikšić imali su uspješan nastup u Sarajevu i u Grčkoj. U goste smo ovog jutra pozvali Nikolu Rajčevića, Matiju i Miloša Roganović. Pa dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo Miloše, da krenemo od tebe. Na međunarodnom turniru u Sarajevu osvojio si zlatnu medalju, pa kakvi su utisci sad nakon takmičenja? Pa u finalu turnira boksovao sam sa bokserom iz Austrije. Dominirao sam sve tri runde, dobio sam jednoglasnom odlukom. Jako sam zadovoljan svojim nastupom. Ovo mi je bio posljednji test pred svjetskog prvenstva koje mi slijedi i smatram da se dobro dokazao. Da. Evo, pomenuo si da je takmičar iz Austrije. Da li je bio težak meč? Kakav je protivnik on bio? Pa nije, prijatelj meč je dobio nokautom, pa mi je malo prije meča bilo teško, tremao ono. Ali sve tri runde sam dobio svakoću. Tako, drago nam je da to čujemo. Nikola, evo na turniru u Grčkoj, tri pobjede i zlatna medalja. Pa, kako je bilo? Bilo je, sva tri meča sam se borio protiv Grka. Sva tri meča sam pobjedio ubjedljivom pobjedom. I eto, dobro su utisci i zadovoljan sam. Zadovoljan i pobjeda, ali opet koliko je teško boriti se za zlatnu medalju? Koliko ti je to bilo izazovno? Da li si možda i očekivao pobjede? Pa protivnici mi nisu baš bili toliko teški, tako da sam očekivao zlatnu medalju. Da. Matija, evo, kakav je, koji ti to meč pamtiš da je možda bio najteži do sada, poslije svih ovih takmičenja? Pa moj najteži meč sigurno je bio na Europskom prvenstvu protiv Albanca. To je bio jedan od sigurno najjačih protivnika i najboljih do sada. Tada sam izgubio meč, ali blizu je bilo. Da, ali evo da pomenemo i taj najbolji do sada. Da li postoje neki koji posebno pamtiš i koji si osvojio? Pa posebno pamtim meč u Lazarevcu protiv reprezentativca Mađarske koji se pobjedio nokautom u trećoj rundi. Nikola, nedavno si osvojio i bronzanu medalju na prvenstvu Evrope. Kakvi su tu utisci sa takmičenja? Pa... Da li je bilo teško? Da li si očekivao tu pobjedu? Iskreno nisam očekivao baš, ali dala sam sve od sebe, tako da sam izgledala svoju tu medalju. Da. Ono što je lijepo da pomenemo jeste da si jučer bio na svečanom prijemu kod ministra sporta i tu si stekao status perspektivnog sportiste. Kako je to bilo? Budući da je to jedna lijepa titula za jednog dobrog sportistu koji je tek na putu. Sigurni smo da je bilo lijepo, evo, razumijet ćemo malo i zbog treme. Kojeg takmičenja se ti rado sjećaš? Kakav je bio taj prvi meč? Prvi meč na kojem takmičenju? Da, na bilo kojem takmičenju. Prvi meč kako je, koji pamtiš? Pa posebno pamtim meč sa Rumunom srpskog prvenstva. Zato što sam u prvoj rundi imao dva knockdowna i kasnije sam uspio da se povratim iz toga. Evo, Miloš, ti i Matija ste braća, koliko dugo se bavite boksom? Pa ja boksam, sad ću u decembru, skoro dvije godine. Da. Matija, mislim tri. Kako je, boriti se, da li je bilo do sada prilike da zajedno učestvujete na takmičenjima, jedan protiv drugog? Protiv drugog ne, neće ne biti skoro. Neće ne biti. Ne vjerujem da će ikad, neće biti teškaš. Kako je porodica prihvatila to da se bavite ne tako lakim sportom? Pa za mene je bilo malo teže jer sam prvi počeo da treniram, pa kad sam ja počeo i onda je i Miloš. Da, tako, zajedno. Miloš, a ti? Pa super, ja sam to kroz Matiju. Zbog Matije sam i počeo da svojim boksom. Da. Kako vam se održavaju trenizi? Pretpostavljam da kada se pripremate za određena takmičenja da su ti trenizi intenzivniji. Pa meni za svjetsko prvenstvo, na primjer sad, imam neke pripreme 15 dana po 3 treninga dnevno. To mi je naporno baš. To mi traješ nekih 5 dana i sad pre svjetskog prvenstva slijedi brušanje. Da. Brušanje forme dovođenja do vrhunca. Da. Matije, kako je tebi? Pa, meni je sada trenutni dio baze, gdje imam dva treninga dnevno. Jedan mi je prije škole, a drugi je poslije škole i odmaram je na nedjelju.
Da. Kada imate tako bitne mečeve u ringu, koliko su važni savjeti vašeg trenera? Koliko vam je važno da on bude tu kao podrška, pa kako god je ishod na kraju? Pa naravno su važni, nekako mu uzdiže, diže mi samopouzdanje i vrlo mi pomaže. Da. I tekako, nema ga iz ringa da vidim nešto, trener može iz ugla. Da. Tu je svaki savjet dobrodošao. Naravno, da moje trenere mogu svaki, da dan sve. Svaki put se pomiđu trenere i da. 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 Mogu li se negdje te sportske obaveze uklopiti sa školskim obavezama koje su pojednako važne? Pa, to sam se mogu, a sad je malo teško jer treba da ostavim iz škole mjesec dana. Da. A kako biste bili uspješni na jednom i drugom mjestu, kako se sve to postiže? Tu pretpostavljam i porodica i podrška svakako i trenera, kako bi na ovo polje bili uspješni. Podrške imam, podrške ne fali. Pa sve je na nama. Da. Naravno je malo teže, ali sve se može kad se hoće. Kad se hoće, naravno, kad je pitanje i obrazovanje i sport, to da. Turniri o kojim smo razgovarali bili su jedna i posljednja provjera za priprema za svjetsko omladinsko prvenstvo koje će od 10. oktobra do 4. novembra biti održano u Budvi, je li tako? Od 20. oktobra, da. 20. oktobra. Šta mislite, kako su očekivanje od tog što predstoji? Pa ne bih očekivanje da pričam, ali u sebi baš vjerujem. Da. Imati je kako... Da li imaš neka očekivanja posebno? Pa ja neću učestvovati na svjetskom prvenstvu, ali... Bićeš podrška onda vrat. Bići podrška vrat i jedino što ću moći da sparingujem sa drugim ljudima tamo. Da. Kako su očekivanja za budućnost? Da li planirate da nastavite ovako sa velikim uspjesima kao do sada? Nikola, ti? Možeš li ponoviti pitanje? Kako su očekivanja za budućnost? Da li planiraš da nastaviš da se baviš ovako lijepim sportom? Naravno ću nastaviti da treniram ovaj sport i da budućnosti još imam šuće i dalje. Da, pretpostavljam da i od vas možemo čuti isti odgovor. Tako je. Hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme za naš jutarnji program i što ste bili gosti. Hvala vam. Hvala vam.